Ove godine, znači, išli smo kao pilot opština u participativnom budžetiranju, izdvojeno je 700.000 dinara. Po sprovedenoj anketi i glasanju, dva projekta su prošla, znači, najveći broj glasova ima projekat dogradnje puta u selu Osmakovu do groblja. Tu je 500.000 dinara opredeljeno i izgradnja staze od i rekonstrukcija staze od Malog mosta do mostića prema Dečanskoj ulici. Novina je i rodno odgovorno budžetiranje u budžetu za narednu godinu. Tu smo opredelili 800.000 dinara. Rodno odgovorno budžetiranje ne treba poistovetiti sa rodnom ravnopravnošću. Ovde se radi, znači, o analizama budžeta, kako prihodne strane, tako i rashodne, u zavisnosti od polova, na primjer muško-ženski, da li na prihodnoj strani se veći deo poreza od zarade ili poreza od imovine ubire od vlasnika objekata ili zaposlenih, znači da li su to muškarci ili žene. Na drugoj strani, isto na rashodnoj strani, treba izvršiti analizu po namenama, bar po onome što je to lično moje viđenje, to je novina još uvijek do kraja i nije poznato, tek bit će obaveza od 2020. godine, međutim preporuka je da se krene s tim još ove godine. Znači, treba raditi analizu, na primjer, kod opredeljenih sredstava za nevladin sektor, da li prilikom konkurisanja i dodele sredstava ima više vlasnika nevladinih organizacija koji su muškarci ili žene, i u tom, bar ja mislim da ćemo tako raditi naredne godine, kad sagledamo, znači, i uradimo te ankete, onda imamo tih 800.000 dinara koje će opet ići u okviru ekonomske klasifikacije 481 su planirana, znači na neki način da postignemo neku tu, da kažem, rodnu ravnopravnost muško-žensko. Evo, to je novina u odnosu na budžet za ovu godinu.